Da li verujem? Postoje trenuci kada čovek samog sebe pita da li zaista veruje. Ja počinjem da sumnjam da sam vernik čim svoj duhovni život počnem da posmatram kao neukrotivu struju pomisli koje mi se stalno vrte u glavi poput rečnih bujica ili osinje gnezda u koje je neko dirnuo. Kad u svom srcu fiksiram osjećaj stalne uznemirenosti zbog mogućih nevolji gubitaka koji stoje ispred vrata poput nezvanih kostiju. Kada osjećam stalnu želju za sticanjem i strah od gubitka ili kada počinjem da razmišljam o svojoj slaboj volji koja me podsjeća na paralizovanog čoveka koji trune na postelji. Tad se pitam da li sam zaista hrišćanin ili deista koji dozvoljava postojanje Boga samo kao transcendentnog razuma koji je stvorio svet, a zatim ga prepustio samom sebi. Ja znam da je to tajni glas zlog duha, ali bez obzira na to, moja duša ga sluša kao Eva zmiju. Ne sme postojati sumnja u to da Bog postoji. Mojoj duši Bog stalno pruža svedočanstva o svom postojanju, svedočanstva dublje i snažnije od onih kojima svet dokazuje našim čulima činjenicu svoga postojanja. Ali zašto onda ta svedočanstva koja doživljavamo kao nesumljiva ne ostavljaju traga u našem srcu i zašto nam od njih ostaju samo nejasna i neodređena sećanja? Bog čoveku tokom njegovog života po nekoliko puta pruža dokaz svoga prisustva. Kad nam više ni jedan čovek ne može pomoći i kad nam se učini da nema izlaza, Bog neočekivano menja svaku situaciju kao da na neki način otvara vrata tamnice. On bezglasno govori duši, ja sam pored tebe, ne boj se, samo veruj. Ali čovek nakon izvesnog vremena bezobzirno zaboravlja na to. I ne samo da zaboravlja, nego mu još tajni glas šapće, to je samo podudarnost. Višnji promisao ne postoji. Život je lanac sačinjen od slučajnosti, neprekidno mešanje špila karata. Čovek dobija dokaze o pomoći Božjoj i začuđujuće lako ih gubi. Nestaju poput zrna koje iz klasa pšenice ptice pokljucaju kao da mu ih demon krade iz sećanja. Svetitelji su nas upozoravali na strašni greh zaborava. Među glavne uzroke pogibli duše ubrojali su i zaborav koji poput crnog vela obavija čovekov um, tako da više ne vidi svetlost. Svetitelji nam zapoveduju da volimo Gospoda zbog svih njegovih dobročinstava, a mi najčešće postupamo kao oni gubavci koje je Hristos iscelio i koji su nastavili svojim putem i ne osvrnuši se na njega. To što je čovek u svom životu kroz mnogo šta prošao i što je sve to zaboravio predstavlja čudan paradoks. Uostalom, sumnje o kojima govorim veoma retko se pojavljuju na nivou svesti. One se najčešće gnezde u dubini duše, tamo gde strasti zagluše glas duha i gde leži potajna ljubav prema grehu, težnja prema gnusnim strastima i ljubav duše, tog zraka nebeske svetlosti prema prahu i gnoju. Čovek kroz strasti gubi mističko iskustvo bogoopštenja i prestaje da u svojoj duši osjeća Boga. Strast je ljubav prema demonu koji u čovekovoj duši napravi idola. Čovek može sebe da smatra vernikom, odnosno da veruje u svoju veru, a da pritom duboko u srcu ne bude verujući čovek. Čovekova suština dolazi do izražaja obično u ekstremnim situacijama, kakva je, na primjer, granična zona između života i smrti. Tada većina da zaštitu i spasenje, traži u onome što je spoljašnje, a Boga se setimo tek kad se uverimo da smo potpuno nemoćni. Tu Bog nije za dušu tvorac i promislitelj sveta, nego neka vrsta poslednje šanse. Zaista je neka vrsta psihološke zagonetke to što čovek voli demona koji ga kao lopov stalno obmanjuje i potkrada. Kad je neko nepravedan prema nama, smatramo ga svojim neprijateljem, a demona svoga ubicu smatramo prijateljem. Taj fenomen donekle objašnjava učenje o prvorodnom grehu koji je porazio ne samo celo čovečanstvo, nego i svaku dušu ponaosob. Strasti su zmije koje se gnezde u čovekovom srcu i koje odlučno zahtevaju hranu za sebe. Lopovima je neophodna noćna tama. Tako i duša poslušna strastima prosto isključi svetlost duha kako ne bi videla svoju bezobzirnost i svoj pad i kako bi mirno mogla
da uroni u svoju tamu. Blagodat i greh prosto ne mogu da se sažive. Ruže ne rastu u svincu. Kad volja i um zaključe savez sa strastima, gubi se osjećaj prisustva Božjeg. Sama duša se odriče svog jedinstva s duhom i poistovećuje se sa svojim strastima i spoljašnjim svetom u kojem pronalazi hranu za te strasti. Prvorodni greh je pogodio ceo svet kao polje zemnog postojanja čovečanstva, kao sistem uzajamnih odnosa, kao atmosferu i sredinu u kojoj diše i raste duša koja je bolesna od samog rođenja. Svet se sve više pretvara u skup strasti, njegovo postojanje se prosto pretvorilo u agoniju koja već dugo traje. Bolesti i bezumlje, i one individualne i kolektivne, stvaraju nekakve izvitoperene psihološke modele i sisteme. Čovek se prilagođava ovom svetu i na taj način se uključuje u njega i postaje deo njega. Unutarnje bezumlje čovekovog uma, tu se sjedinjuje sa kolektivnim bezumljem sveta, sa, ako se tako može reći, organizovanim bezumljem i ozakonjenim haosom. Čovek zaboravlja iskustvo bogoopštenja, ali isto tako zaboravlja iskustvo opštenja sa svetom. On olako zaboravlja da Bog postoji, ali isto tako olako zaboravlja da je ovaj svet mađioničar i varalica, pa iznova želi sa njim da sklopi savez kao sa svojim prijateljem. Ovaj svet ne može nikome pružiti sreću, ni onima koji veruju, ni onima koji ne veruju. Razlika je samo u tome što čovek koji veruje osjeća dublju tugu kad ga ovaj svet uhvati u mrežu strasti. Kod neverujućeg se to pojavljuje kroz pritajenu zlobu, nezadovoljstvo i dosadu, ali on se trudi da sve to priguši vinom, utiscima iz spoljašnjeg sveta i telesnim i duševnim nasladama, što je isto kao da hoće da utiša bol od rane tako što je stalno ozleđuje. Čovekova duša je stalno uznemirena i napeta. Razdor između želje i njene realizacije ili između predstave i okrutne realnosti primorava dušu da stalno doživljava razočarenja. Jedni žele, ali ne mogu da ostvare svoje želje, pa se osjećaju poput ribe na suvom. Drugi pak uspevaju da postignu ono što su hteli, ali se ispostavi da to nije onako kako su zamišljali i zato traže nešto novo, ali ponovo ne dobijaju željeno, pa zato i ne mogu da budu srećni. Materijalno je samo uslov za postojanje duhovnog, ali ako se iz uslova pretvori u cilj, onda postaje zamka za dušu. U tom slučaju materija se pretvara u iluzionistu koji na cirkuskoj sceni pokazuje dvorce iz bajke. Duša voli ovaj svet. Ona se u njega zaljubila poput čoveka koji se neočekivano zaljubio u kradljivicu i bludnicu koja ga stalno vara i krade mu sve što ima, a on je bez obzira na sve to voli kao predmet svoje bolne strasti. Čovekova volja je grehovna. Unutarnji greh solidaran je sa onim spoljašnjim. Božja volja je svetla i blagorodna i zato joj se i suprotstavljaju i ceo svet i čovekova duša. Božja volja je blaga, ali čovek koji je poražen grehom kao nekakvom gubom ne želi o njoj ni da razmišlja. Zato on i laže i Boga i sebi kad u molitvi govori: neka bude volja tvoja. U tim trenucima njegova potajna molitva glasi: neka bude volja moja. I pad i spasenje počinju od volje. Tu postoje dva puta. Prvi, lakši i bezopasniji put jeste odsecanje sopstvene volje, predavanje sebe na poslušnost i apsolutno počinjavanje duhovniku, kao kad bi čovek sam prodao svoju volju kao nekog naprasitog i neposlušnog roba novom gospodaru koji je u stanju da je smiri i mnogo čemu dobrom nauči. Drugi put je mnogo teži. Čovek je dužan da stalno ima na umu da je smrt neizbežna, da je ovaj svet raspadljiv, da ništa na ovom svetu nije postojano, da nas ovaj svet stalno obmanjuje i da smo sami sebi najveći neprijatelji. Važno je da se naučimo da ne priželjkujemo ništa što je površno i ovo svetsko, nego da samo priželjkujemo volju Božiju. Tu se ne radi o budističkoj ravnodušnosti prema ovom svetu kao ličenju dobra i zla, postojanje i nepostojanja, nego veri to u to da je jedino istinsko blago u ovom životu sledovanje volji Božijoj i osjećaj strahopoštovanja pred njegovim promislom. Ukoliko idemo prvim putem, mi drugome predajemo svoju volju, a ukoliko krenemo drugim putem,
moramo da poništimo svoju volju. No ispravnije bi bilo reći da i u jednom i u drugom slučaju treba da poništimo svoju volju. I u prvom i u drugom slučaju energija volje prelazi u oblast duha i sama volja se transformiše u ono što su sveti oci nazivali trezvenošću i bdenjem, odnosno čuvanjem srca i koncentracijom duše tokom molitve. Duša treba da dođe do zaključka da je bogatstvo ili siromaštvo, zdravlje ili bolest, pobeda ili poraz, dugovečnost ili prerana smrt, ispunjavanje ili neispunjavanje planova i želja ne predstavlja ni dobro ni zlo, nego da su to samo određene okolnosti situacije, da je jedino istinsko dobro samo Bog, a da je jedino zlo ono što stoji između duše i Boga kao prepreka. Duša prosto ne želi u to da veruje i ne veruje. Ona se buni i viče i tu je volja dužna da prisili dušu da poveruje, onako kao što je pijanica, kao što pijance prisiljavaju da prestane da pije. Tu se ne radi o intelektualnom nasilju nad dušom, nego o nasilju nad bolešću. To je borba za dušu za koju jedini život predstavlja sam Bog. Ako pogledamo najvažniju zapovest o volji Božijoj, vidjet ćemo da ona glasi: jer je ovo volja Božija, svetlost vaša. A za svetlost je prisustvo blagodati u duši. Ako čovjek nauči da se oslanja na promisao Božiji, da veruje u njega i da ga voli, sa zahvalnošću će prihvatiti ono što mu Bog šalje. Ono što ljudi ovoga sveta budu smatrali nevoljom i nesrećom, on će smatrati peharom kojemu sam Bog daje i naučit će da više ceni zemaljske nevolje, tu so koje ubija crve u njegovoj duši, nego zemaljske radosti u kojima se ti crvi razmnožavaju i rastu, trujući dušu bolesnom zanesenošću ovim svetom. Da bi čovjek na pravi način bio srećen, njegov život treba da bude sadržan u rečima: slava Bogu za sve. On mora da se odrekne ovoga sveta da bi dobio večni svet i da se odrekne sebe da bi dobio samoga sebe.